Jedan od najgledanijih videa na kanalu jeste upravo video o prvoj menstruaciji i kako se ponašati tokom prve menstruacije ili kada dobijemo, kako da se pripremimo za prvu menstruaciju, ali nikad detaljno nisam objasnila šta je menstruacija, šta se dešava u našem telu i kako zapravo izgleda jedan menstrualni ciklus i sve promene koje se dešavaju, tako da danas pričamo baš o tome. Menstrualni ciklus obuhvata skup nekih promena koje se dešavaju u telu kako bi se telo pripremilo za potencijalnu trudnoću. I zato se zove ciklus jer traje od prvog dana jedne menstruacije do prvog dana druge menstruacije. I ovaj period je podeljen u nekoliko faza o kojima ćemo sad detaljno pričati. Pre nego što krenemo sa tim fazama i detaljnim objašnjenjem, htjela sam da kažem da svaka devojčica se rađa, to jest svi se rađamo sa tim polnim ćelijama, sa jajnim ćelijama ili spermatozoidima. Međutim, žene, devojčice, kako god, rodimo se sa nekih 2 miliona jajnih ćelija. Međutim, do 7. godine taj broj se smanji na nekih 300.000 ćelija. I kada postanemo polno zrele, odnosno kad uđemo u pubertet i kad dobijemo prvu menstruaciju, mi imamo svega oko 400 jajnih ćelija. Tako da iz godine u godinu naše jajne ćelije izumiru. Sad, hoću da objasnim ceo menstrualni ciklus i šta se zapravo događa i koje hormoni se luče i šta se dešava sa našom matericom. Dobila sam također jedno pitanje da li se menstrualna krv meša sa urinom kada idemo u toalet i ne, to odmah želim da napomenem na početku da razgraničite sistem za izlučivanje i mokraćna bešika, mokraćni kanal, to je jedan sistem, dok su materica, jajnici, jajovodi i vagina i vaginalni otvor totalno drugi sistem, jesu blizu izvodni ti kanali i otvori kanala, ali nemaju veze jedni sa drugim u smislu unutar organizma ne dolazi ni do kakvog mešanja tečnosti jer mokraćna bešika se nastavlja na mokraćni kanal i tu se vrši izlučivanje viška tečnosti. Materica i reproduktivni sistem jesu tu blizu, ali nisu u direktnom kontaktu to jest nisu uopšte u kontaktu sa mokraćnom bešikom. Pričat ćemo o fazama ciklusa od početka menstruacije, to jest od tog kao prvog dana ciklusa do 28. dana ciklusa. U suštini period, ta dužina ciklusa varira od žene do žene, također zavisi od godina. Tokom početka puberteta, znači kad dobijemo prvu menstruaciju, normalno je da nam ciklus neće trajati isto i da neće biti regularan i da neće trajati 28 dana prvih nekoliko godina. Isto važi i za menopauzu, kada će opet doći do neregularnog ciklusa i dužina ciklusa će se menjati, međutim nakon nekoliko godina to se sve ustali nakon te prve menstruacije, ali u prosjeku menstrualni ciklus traje od recimo 21 do 35 dana, a dužina menstruacije može trajati od 3 do 7, 8, 10 dana, sve zavisi, ima raznih podataka. Pošto ciklus počinje menstruaciju, znači to je prva faza menstruacija, drugačije možete također naći da je ovo zapravo unutrašnja zima u našem telu. Tokom menstruacije dolazi do odvajanja tkiva, starog tkiva unutrašnjeg zida materice koji se zove endometrium i zbog tog odvajanja, tog zadebljalog starog tkiva, dolazi do krvarenja. Također u ovom periodu naravno mogu biti prisutni i bolovi koji su posljedica zapravo grčenja materice kako bi ona odvojila to tkivo. Tokom menstrualne faze hormoni estrogen i progesteron su veoma niski i također naša telesna temperatura je najniža u ovom ciklusu, u ovoj fazi. I menstrualna faza traje od početka do kraja te jedne menstruacije. Sljedeća faza jeste folikularna faza i ona traje od
početka, znači od prvog dana menstruacije do dana ovulacije i to je negde nekih 14 dana. Od, recimo, znači, negde 6. 7. dana, ovo pričam sve u prosjeku, ali kod nas je sve to različito i sve zavisi od našeg ciklusa, ali otprilike pričano, negde 6. 7. dana ciklusa naša hipofiza proizvodi hormon koji se zove folikulostimulirajući hormon, koji stimuliše jajnike da proizvode folikule. To su male ciste u kojima se nalaze nezrele jajne ćelije, koje će u narednih nekoliko dana sazreti. To jest, samo će jedan folikul postati dominantan i u njemu će se razviti, znači u njemu će jajna ćelija sazreti i otpustiti se tokom ovulacije. Ovi rastući folikuli dovode do povećanja nivoa estrogena u krvi, dok je progesteron još uvek nizak. Vaginalni, odnosno cervikalni taj sekret će biti uglavnom suv u ovom periodu. Između 8. i 11. dana dalje sazrevanje folikula dovodi do još većeg lučenja estrogena. U tom periodu će jedan folikul postati dominantan i u njemu će sazreti zapravo jedna jajna ćelija. Povišen nivo estrogena dovodi do zadebljavanja, odnosno do stvaranja i zadebljavanja tkiva, unutrašnjeg tkiva materice koji se naziva endometrium, i sve ovo je zapravo priprema za oplođenu jajnu ćeliju koja se usađuje u taj zid endometriuma, odnosno unutrašnji zid materice. Takođe, povišen nivo estrogena dovodi do promene sekreta koji će sad u ovom periodu postati beličast, lepljiv i dosta vlažan. Između 12. i 13. dana ciklusa sekret se opet menja i postaje dosta rastegljiv, providan i klizav, i ovo naznačava da je ovulacija blizu i da je moguće zatrudneti. Sledeća faza ciklusa jeste zapravo ovulacija ili unutrašnje leto. Ovulacija zapravo predstavlja to otpuštanje jajne ćelije iz folikula, iz jajnika u jajovod. Sve ovo se dešava negde na sredini ciklusa, oko 14. dana, kada porast estrogena dovodi do lučenja luteinizirajućeg hormona, koji sada dovodi do pucanja tog dominantnog folikula i otpuštanja jajne ćelije iz jajnika u jajovod. U ovom periodu naša bazalna temperatura počinje da raste i ostaje povišena sve do početka menstruacije. I poslednja faza ciklusa jeste lutealna faza, odnosno unutrašnja jesen. Ova faza počinje 15. dana ciklusa i između 15. i 22. dana se dešavaju naravno opet neke promene. U procesu ovulacije folikul je otpustio jajnu ćeliju i sad taj folikul postaje žuto telo, odnosno corpus luteum, koji ostaje tu u jajniku i proizvodi odgovarajuće količine progesterona i male količine estrogena kako bi endometrium, odnosno taj unutrašnji zid materice, ostao zadebljao. U ovom periodu naš sekret postaje dosta beo i gust. Između 22. i 24. dana nivo progesterona je najviši. 25. dana ciklusa, ukoliko ne dođe do oplođenja, corpus luteum ili to žuto telo će nestati i doći će do naglog pada progesterona, što dovodi do odvajanja i polakog raspadanja tkiva endometriuma, znači tog unutrašnjeg tkiva unutrašnjeg zida materice, i naš sekret u tom periodu postaje suv i dolazi takođe do pada temperature tela, što nam naznačava da ćemo uskoro dobiti menstruaciju. Već sam početak menstruacije, znači tog 28. dana ciklusa, naša suvost takođe može postati i gusta, telesna temperatura nam je najniža i estrogen i progesteron su takođe veoma niski. I samim tim, znači 28. 29. dana možemo očekivati početak novog ciklusa, odnosno početak nove menstruacije. I to bi bilo to što se tiče tog samog ciklusa. Nadam se da vam je malo jasnije šta se dešava u našem telu tokom ovog perioda i kako hormoni utiču na naš reproduktivni sistem i kako utiču na
promene koje se dešavaju kada je naš sekret u pitanju. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako imate još neka dodatna pitanja, slobodno mi pišite u komentarima. Moji linkovi su vam u opisu, pa se mi vidimo sljedeći put.